Po uzoru na sve veće europske gradove i u Banja Luci će ubrzo biti moguće iznajmiti biciklo. Sjajne su to vijesti, kaže Tihomir Dakić, Banja Lučanin koji je biciklom proputovao skoro cijeli svijet. Korištenje samog sistema je poprilično lako, dosta toga je digitalizovano i praktično je onako za korisnike dosta, da kažem, prijateljski koncept napravljen, ali ono što je dosta bitno sa druge strane, iako je bike sharing sistem jedna od onako viših ponuda u biciklističkom tom smislu, kada je u pitanju urbani transport, moramo ipak govoriti i o parkinzima za bicikle, moramo govoriti o bicikličkoj infrastrukturi koja sad treba da se što prije obezbijedi da bi ljudi malo se osjećali sigurniji prilikom kretanja po našim saobraćajnicama. Tamo gdje nema prostora treba napraviti bicikličke trake uz postojeće, da kažem, postojeću saobraćajnu infrastrukturu, a evo konačno i kaciga nije obavezna, tako da su svi preduslovi, da kažem, napravili smo sve preduslove da uvođenje ovog sistema bude nešto što će samo nadograditi biciklički saobraćaj u Banja Luci. I za turiste ovo dobra vijest. U gradskoj turističkoj organizaciji kažu da su im sve češće upiti turiste iz inostranstva za vožnju biciklima Banja Lukom. Mi ćemo naravno u skladu sa našom djelatnošću promovisati taj sistem i sigurno ponuditi ili informisati goste o mreži parking prostora i uslovima unajmljivanja ili iznajmljivanja bicikla, tako da vjerujem da će i u budućnosti možda da se na osnovu takve usluge razviju jedni specifični programi kao što su recimo obilazak grada biciklom i posebne specifične ture koje mogu da se obave na taj način, tako da u svakom slučaju puno koristi ne samo za turizam nego i za sam grad i građane Banja Luke. Predstavnici gradske uprave razgovarali su sa nekoliko kompanija koje rade na ovakvim projektima. Uskoro će i tender biti raspisan, kaže banjalučki gradonačelnik Igor Radojičić. Rebalansom budžeta i izmjenama plana komunalnih radova u gradu Banja Luci predviđeno je uvođenje takozvanog bike sharinga, odnosno, ajde u prevodu da kažemo, to su bicikli na nekoliko lokacija u gradu Banja Luci u mogućnosti za javnu upotrebu, kao što je u mnogim velikim gradovima. Mislim da će se to građanima Banja Luke svidjeti, a ko će biti dobitnik toga ide na javni tender. Ko će posao dobiti na tenderu vidjet ćemo, kažu u gradskoj upravi. Najvažnije je da će bike sharing usluga uskoro biti dostupna i u Banja Luci.